Opština Kozarska Dubica ima zastupljeni vjerski turizam. Ekipa turističkog kutka danas je došla do jednog od poznatijih manastira Republike Srpske, manastira Moštanica, gdje će nam otac Sergije reći nešto više o samom manastiru, pomaže Bog Oče. Bog vam pomogao. Evo da čujemo nešto više o samom manastiru. Hvala vam prije svega na dolasku i na mogućnosti da se nešto čuje o našem manastiru. Dakle, manastir Moštanica je jedan od najznačajnijih srpskih manastira i najstarijih u ovom sjeverozapadnom dijelu Bosne i Hercegovine. Manastir datira sa početka 12. vijeka, jer prilikom iskopavanja oko manastira pronađeni su istorijski artefakti koji govore, dakle, o starosti manastira sa početka 12. vijeka, tačnije 1111. godine. Najznačajnija osobina manastira Moštanice je to da manastir ima taj celokupni svoj historijski kontinuitet. Manastir nikad nije bio zatvaran, uvijek je u manastiru bio neko, dakle, od samog osnivanja. Manastir je ukupno 10 puta rušen i paljen od strane Turaka i 10 puta ujedno i obnavljan. Posljednja obnova se desila 2012. godine, kada je za vrijeme pokojnog igumana, oca Vasilija, pokrenuta obnova i završena. Dakle, je manastir sad uživa su svoju punoću i ljepotu kako i zaslužuje da uživa. Koliko je manastir posjećen od strane kako domaćih, tako i stranih gostiju? Pa, pošto u okolini nema nijednog manastira bliže od 120 km, tako da je manastir izuzetno posjećen i uslov za posjećenost manastira, koliko sam ja primijetio, je uvijek lijepo vrijeme. Tako da kada je lijepo vrijeme, nedeljom od nekoliko hiljada ljudi boravi, manastir je posjećen kako od domaćih vjernika koji su tu u blizini iz Dubice, iz Prijedora, iz Gradiške, Banja Luke, tako je posjećen i od ljudi koji dolaze iz inostranstva, kako naši koji žive tamo, tako i stranaca koji, dakle, čisto turistički posjećuju ove predjele. Zaista ovdje ima šta da se vidi, oko manastira ima ogromno izletište i prirodni ambijent koji se održava i koji može da prikaže svu ljepotu Kozare kakva jeste. Evo, vi ste uvijek raspoloženi za razgovor sa vjernicima koji dođu u posjetu, pa mogu nešto više saznati o samoj istoriji u direktnom razgovoru sa vama. Manastir je uvijek otvoren za sve ljude, ujutro od jutarnje službe od 6 sati, pa do uveče dokle god svjetla gore, manastir je otvoren za vjernike da mogu da dođu, da se pomole Bogu i da razgovaraju sa nama ako im je potreban nekakav razgovor i tako dalje. Hvala vam puno, Oče, na ovim riječima i predstavljanju manastira, a mi ćemo sanjalo svakako malo da prošetamo kroz manastir i da evo i u nekom razgovoru i sa ocem Sergijem porazgovaramo o samoj istoriji. Jeste, i prije svega da se pomolimo za spas i zdravlje svih nas. Tako je. Hvala vam što ste došli. Nakon obilaska manastira Moštanica i velikog broja crkava koje se nalaze na području opštine Dubica, nije loše otići i do sela Knežica gdje se nalazi crkva pokrova Presvete Bogorodice. A pored crkve nalazi se etno domaćinstvo Knežpoljska kuća.